Ovaj čovjek je jedan od 12.000 ljudi u Crnoj Gori koji primaju minimalnu penziju. Sa 128 eura, on i sin jedva preživljavaju. On želi da progovori, ali ne želi da ga javnost prepozna. Kako znam i umijem, snalazim se da preživim mjesec sa djetetom od 9 godina, koje morate da obezbijedite barem osnovne stvari za školovanje. Kako se hranite? Pa, snalazimo se, ima i tu dobrih ljudi. Vaše dijete nema kompjuter? Nema. Kompjuter nema, klimu, kablovsku. Socijalna situacija nije dobra, upozoravaju i sindikata. Međunarodni dan socijalne pravde Crna Gora dočekuje sa nekim veoma poraznim podacima, rekla bih tako. Preko 30.000 nezaposlenih na birou rada, preko 10.000 lica koje duže od 3 godine čekaju na zaposlenje. Imate armiju zaposlenih kojima se ne ostvaruju osnovna prava iz rada, počev od neuplate poreza i doprinosa, preko nemogućnosti da od svog rada dostojanstveno žive. Oko 8.800 porodica u Crnoj Gori nema osnovne uslove za život. U tim porodicama živi oko 30.000 građana. U zemlji čak 23% građana živi u riziku od siromaštva, dok je u riziku od socijalne isključenosti 10% stanovništva. Imamo više od 50.000 korisnika socijalnih naknada. Materijalno obezbjeđenje porodice je svega 66 eura za pojedinca, do 126 za porodicu sa 5 i više članova. Od 125.000 penzionera, polovina prima penziju nižu od prosječne, 288 eura. Je li to država socijalne pravde? To je stvar koja sve manje ima smisla. Imam 2 djece, ni jedno ni drugo završili su fakultete, ne rade. Teška tema. Bolje da me to niste pitali. Eto. Neko će se možda naljutiti što ću reći, zaista da nema nikakve pravde. Iz banke hrane poručuju da je socijalna pomoć nedovoljna za goli biološki opstanak porodice. Najveći broj ljudi prima platu od 250 do 300 eura. Obično su osigurane na minimalac, a čak ni oni malobrojni koji primaju prosječnu platu nemaju dovoljno novca za pristojan život. Ako ljudi nemaju posao, ako su oni preokupirani sa onim osnovnim egzistencijalnim problemima, kako mi možemo govoriti o ovome što ste vi govorili da su ljudi i biće koji imaju neke kulturne i društvene potrebe i da mogu biti integrisani u zajednicu? Samohrani otac koji ima srčane probleme očekuje mnogo više. Pomoći nema, država glave ne okreće. Mi smo jedni od onih građana koji smo pušteni iz vode.